U stilju zapošljavanja visoko obrazovanih mladih osoba Ministarstvo za boračka pitanja vlade Tuzlanskog kantona raspisat će novi javni oglas za odrađivanje pripravničkog staža. Pozvali su mlade da na vrijeme prikupe svu dokumentaciju kako bi na vrijeme mogli aplicirati. Mi smo u prošloj godini kroz ovaj program zaposlili više od 200 mladih stručnih osoba. Ono što mene i nas u Ministarstvu raduje da je, su Informacije s terena da su očene o radu naših mladih pripravnika pozitivne i ja se nadam i vjerujem da će najveći dio njih ostati kao zaposlenici u firmama u kojima su obavljali ovaj volonterski ili pripravnički staž. Mlade visoko obrazovane osobe imaće šansu konkurisati za odrađivanje volonterskog staža u svim javnim institucijama Tuzlanskog kantona kao i kod prijavrednika mi ovdje imamo u principu dvije, a, dvije kategorije. Znači imamo visoko sučne mlade osobe iz reda boračke populacije koje žele da volontiraju ili da kažemo da obave taj slučno osposobljavanje u neku, da li od javnih preduzeća, javnih ustanova, privrednih subjekata. Naravno, druga strana jesu poslodavci. Mi imamo tu dva javna poziva. Prvi javni poziv je da pozovimo prije svega mlade stručne i visoko stručne osobe da iskažu želju i spremnost. Prema riječima ministra nakon ovog raspisat će javni oglas za poslodavce. Da bi oni mogli uspješno obaviti svoje, svoje stručne sposobljavanje, mi insistiramo da svaka firma mora imati mentora koji će na jedan stručan i organizirani način voditi ovu mladu osobu kroz program u trajanju od godinu dana, da bi on stekao neophodna znanja kako bi sutra mogao samostalno obavljati jednostavne ili složenije poslove iz nadležnosti ili okvira djelatnosti te ustanovili te firme. Iz budžeta vlade Tuzlanskog kantona za odrađivanje pripravničkog odnosno volontijerskog staža visoko obrazovanih sručnih mladih ljudi je osigurano oko 550.000 konvertibilnih maraka.